Dijabetes tipa 2 je globalna epidemija koja pogađa milione ljudi širom sveta. Za razliku od dijabetesa tipa 1, koji je autoimuna bolest, dijabetes tipa 2 je često posljedica loših životnih navika, nezdrave ishrane i fizičke neaktivnosti. Ali šta se zapravo dešava u telu osobe sa dijabetesom tipa 2? Glavni problem je insulinska rezistencija, stanje u kojem ćelije tela ne reaguju pravilno na insulin, hormon koji reguliše nivo šećera u krvi. Kao rezultat, šećer ostaje u krvotoku umjesto da se iskoristi za energiju. Koji su simptomi dijabetesa tipa 2? Pojačana žeđa i često mokrenje. Hronični umor i iscrpljenost. Zamagljen vid. Sporo zarastanje rana. Učestale infekcije. Mnogi ljudi godinama ne prepoznaju ove simptome jer se razvijaju postepeno. Zato se dijabetes tipa 2 često naziva tihim ubicom. Ko je u riziku? Određeni faktori povećavaju verovatnoću razvoja dijabetesa tipa 2. Gojaznost i višak kilograma. Nedostatak fizičke aktivnosti. Nepravilna ishrana bogata šećerima i rafinisanim ugljenim hidratima. Genetska predispozicija. Stres i poremećaj sna. Kako se može kontrolisati? Dobra vest je da se dijabetes tipa 2 može spriječiti i držati pod kontrolom. Ključne mere uključuju pravilnu ishranu, više povrća, integralnih žitarica i zdravih masti. Redovnu fizičku aktivnost, šetnje, vežbe snage i aerobne aktivnosti. Gubitak suvišnih kilograma. Smanjenje stresa i kvalitetan san. Redovne medicinske preglede i praćenje nivoa šećera u krvi. Ako imate dijabetes tipa 2 ili ste u rizičnoj grupi, nije kasno da preuzmete kontrolu nad svojim zdravljem. Svaka promjena u ishrani i načinu života može imati ogroman uticaj. Ako vam je ovaj video bio koristan, lajkujte i podelite ga sa prijateljima. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal za još korisnih informacija o zdravlju i prevenciji bolesti.